Nakon razmimoilaženja stavova o politici prema Kosovu i Metohiji, odbornici pokreta obnove Kraljevine Srbije isključeni su iz gradske vlasti u Novom Sadu, a upravo ta politika donela je saradnju odbornika POKS-a i Nove demokratske stranke Srbije u Skupštini grada, gde su se udružili u novu opozicionu odborničku grupu Nada za Novi Sad. Šef ove odborničke grupe je Bojan Radojević iz Novog DSS-a, a zamenik Saša Novaković iz POKS-a. Imajući u vidu prethodna dešavanja na međunarodnom nivou, događanja u Republičkoj skupštini, zajednički stav koalicije NADA u toj Republičkoj skupštini da se odbaci francusko-nemački predlog i našu nepokolebljivu želju i borbu da se očuva Kosovo i Metohija unutar granica Republike Srbije, mi evo danas dajemo jedan odgovor na pritiske i na sve događaje koje su se dešavali posle te sednice. Nova odbornička grupa imaće 6 odbornika i bit će, kako je rekao, najbrojnija opoziciona grupa u Skupštini Novog Sada, a najavio je i formiranje novog poslaničkog kluba u Skupštini Vojvodine, gde će zajednički imati 8 poslanika i također biti najjača opoziciona poslanička grupa. Pokret obnove Kraljevine Srbije ekspresno je izbačen iz gradske komunalne koalicije jer ima drugačije viđenje rešavanja pitanja Kosova i Metohije od vladajuće stranke, što su oni u svom saopštenju i naveli kao razlog. Još jedan dokaz toga je da je koalicija raskinuta isti dan u još nekoliko opština. Svi naši članovi koji na bilo koji način imaju učešće u vršenju vlasti u gradu Novog Sadu danas su podneli ostavke, a sa druge strane, tu vrstu problema nemaju sa Ligom socijaldemokrata Vojvodine, što znači da sa njima dele mišljenje po ovom pitanju. Završioca dužnosti direktora javno-komunalnog preduzeća Čistoća na sednici Skupštine grada izabran je Donald Božić, nakon što je na tu funkciju koju je obavljao 11 godina ostavku dao Vladimir Zelenović, a za članicu Gradskog veća za socijalnu zaštitu i brigu o porodici i deci, nakon ostavke Branke Bežanov, izabrana je prosvetna inspektorka Danijela Kostić.